Karate klub Javor Ivanjica beleži sjajne rezultate. U zimskom periodu bilo je puno takmičenja i medalja. Zimska sezona obilovala je velikim brojem medalja. Veliki centri poput Čačka, Beograda su bili domaćini takmičenja, a po rečima trenera Marine Nenadić, deca su kvalitetno radila i ostvarila dobre rezultate. Moram da pohvalim, deca su bila sjajna. U subotu nam je u Čačku održano prvenstvo zapadne uže Srbije, to jest za poletarci Pionire i Nade. To su deca do 2004. godišta. Mi smo nastupili sa 9 takmičara i osvojili smo 8 medalja, od toga jednu zlatnu, 3 srebrne i 4 bronzane medalje. Takmičenje je bilo veoma jako, brojno, 680 takmičara iz preko 60 klubova je nastupalo i ja stvarno moram da pohvalim moju decu koja su bila odlična. Što se prethodnih takmičenja tiče, naravno zimski meseci su meseci koje pogoduju karateu, puno je takmičenja i na regionu i na republici i kako je sve to izgledalo? Pa mi smo imali zaista aktivnu zimu, nastupili smo na 5 turnira od februara meseca do danas, da kažemo. Tu su bili Aranđelovac, Požega, Valjevo, Čačak, još jedan turnir je bio i dosta smo dobro radili. To su sve bile doduše i pripreme za ovo prvenstvo koje je bilo prethodni vikend. Osvojili smo 35 medalja, od toga 13 zlatnih, 11 srebrnih i bronzanih medalja. Zaista impozantan učinak. Koje je naredno takmičenje i šta možemo da očekujemo od naših malih karatista? Pa sada nam predstoji početkom aprila Zlatni pojas Čačka, to je najjači turnir u Srbiji koji postoji, internacionalnog karaktera. Održava se 2 vikenda za redom, jedan vikend je za male, to je do pionira, to je do 2004. godišta, drugi vikend je za kadete, juniore i seniore. Mi ćemo imati tu jedno 12-13 predstavnika, nadamo se da ćemo i tu ostvariti zapažene rezultate i posle toga sve ide ka prvenstvu Srbije na koje su 8 takmičara za sada ostvarilo plasman. Još imamo kup zapadne Srbije za kadete, juniore i seniore koji se isto održava odmah posle Zlatnog pojasa.